Kandidati SNSD-a za poslanike u Narodnoj skupštini Republike Srpske i Parlamentarnoj skupštini BiH na oktobarskim izborima posjetili su sinoć mjesnu zajednicu Dašnica, gdje su stanovnike ovog dijela Bijeljine upoznali sa programom koji će provoditi ukoliko osvoje mandate. Oni su sigurni u pobjedu zahvaljujući politici koju provode, a čiji se benefiti, kažu, vide posebno u ovom teškom vremenu, kada čitava Evropa strepi zbog ulaska u zimu sa manjkom energenata, dok ih mi, zahvaljujući odgovornoj vlasti koju čine kadrovi SNSD-a, imamo sasvim dovoljno po povoljnoj cijeni. I ne treba zaboraviti da smo uvijek imali rješenja i kada je bila velika recesija i kad su bile poplave i suše i pandemija koronavirusa. Vlada Republike Srpske na čelu sa SNSD-om i na čelu sa Miloradom Dodikom, Željkom Cvijanović, uvijek imala rješenje i nikada ni iz jedne situacije nije izašla na način da na bilo koji način napravi štetu za građanima Republike Srpske, već uvijek smo donosili najbolje odluke i evidentno je da to građani i prepoznaju, ali i potvrđuju. Kandidati SNSD-a pozvali su sinoć stanovnike mjesne zajednice Dašnica, ali i sve ostale građane Bijeljine, da 2. oktobra izađu na izbore i svoj glas daju onima koji za sebe imaju dobre rezultate. Milorada Dodika za predsjednika Republike Srpske, Željku Cvijanović za srpskog člana predsjedništva BiH, kao i kandidate SNSD-a za poslanike u Narodnoj skupštini Republike Srpske i Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Nasuprot njima imamo Mirka Šarovića, čovjeka koji treba ispuniti vjekovnu ideju bošnjačkog Sarajeva, odnosno Alije Izetbegovića, a to je stvaranje unitarne Bosne i Hercegovine, bošnjačke države na Balkanu. To je ujedno i zadatak koji treba ispuniti, koji mu je dao Zapad, Evropska unija i Amerika. Ili Jelena Trivić, koja bi da bude predsjednik i ona koja bi da se igra i uči na Republici Srpskoj. Narod Semberije 2. oktobra glasa za Milorada Dodika, predsjednika, i Željku Cvijanović, člana predsjedništva. Kandidati SNSD-a rekli su sinoć da će benefite njihove sadašnje, ali i buduće vladavine osjetiti svi građani. Mi ćemo se izboriti u narednom periodu da ova mjesna zajednica dobije što bolji status i da razvijemo sve ono što je potrebno za bolji način života u ovoj mjesnoj zajednici, dostojan životu 21. vijeka. Mjesna zajednica Dašnica je u proteklom periodu podržavala Savez nezavisnih socijaldemokrata, što i dokazuje prisustvo naših odbornika u Skupštini grada Bijeljina, kao i ministar u vladi Republike Srpske, i sam dolazak ovoliko građana na našu tribinu ove večeri pokazuje da smo i ovaj put podržani od strane ovih mještana. Veliko prisustvo naroda na sinoćnoj tribini SNSD-a u mjesnoj zajednici Dašnica ukazuje na to da građani imaju povjerenje u njihove kandidate, da će očuvati ustavnu poziciju Republike Srpske i omogućiti brži ekonomski razvoj, poručili su kandidati ove stranke.